Četvrti po redu Protfest doveo je i ove godine glumce i muzičare u Bijeljinu. Raznovrstan pozorišni i muzički program ne zaostaje ni sada, te će bijeljinska publika moći da uživa gledajući eminentne dramske umetnike, a prva koja je otvorila ovaj festival umetnosti bila je mlada glumica Nikolina Bogdanović. Nakon predstave večerašnje idemo u Jelen pub, tu nas čekaju svirke. Ustaljen program kao i svake godine, od 20 časova su na predstave, 21 čas Jelen pub da džuskamo uz bendove naše. Tri pozorišne predstave. Tri su pozorišne predstave i jedna stand-up komedija. To je poslednjeg dana, dakle Dinja nam dolazi kao eto, šlag na tortu u nedelju. Ona će nastupati u Jelen pubu. Eto, ove godine imamo Sergeja Trifunovića koji sada neće biti u ulozi glumca, nego DJ-a, on će dakle da pušta muziku, band Love Huntersi i mnogobrojne sad goste iz Mađarske, iz Hrvatske, iz Srbije. Uvijek promovišemo naravno i našu talentovanu, pretalentovanu djecu iz Bijeljine, band Grimm. Mlada glumica Nikolina Bogdanović predstavila se svojom diplomskom predstavom Frida Kahlo Intimni autoportret, koje je ovo zvanično i master rad. Radila sam dramatizaciju njenog dnevnika, deo predstave je urađen kroz pokret kao pantomima, a deo predstave je uređen u stvari po njenom dnevniku. To je tvoja diplomska predstava? Jeste, to je moja diplomska predstava na master studijama koje sam završila kod profesora Dejana Cismilovića u Prištini, a osnovne studije završila sam kod profesorke Ljilje Blagojević ovdje u Bijeljini. Šta poručuje Frida Kahlo večeras bijeljinskoj publici? Poručuje da vredi živeti uprkos svemu. Njena biografija je jako interesantna i imala je dosta nedaća u životu, ali je sve prebrodila i pretočila u kreativnu i zapravo je jako volela život. Druga po redu pozorišna predstava biće izvedena večeras u Centru za kulturu Semberija sa početkom u 20 časova naslovom Amrel za dve persone, a Protfest će trajati do nedjelje 14. oktobra završnim nastupom glumice Sandre Silađe, poznatije kao Dinja, koja će izvesti svoj stand-up.